Predsjednik Francuske Emmanuel Macron upozorio je danas da će Francuska povući svoje trupe iz Malija ukoliko politička nestabilnost bude rezultirala većim stepenom islamske radikalizacije u toj afričkoj zemlji. Francuska u Maliju trenutno ima oko 5100 pripadnika oruženih snaga u regionu Sahel koji je na prvoj liniji fronta u ratu sa islamskim ekstremistima, prenosi BBC. Francuska armija od 2013. godine pruža podršku snagama Malija, Mauritanije, Nigera, Burkine Faso i Čada u ratu koji se u Sahelu vodi protiv islamskih ekstremista. U intervju za Parijske nedjeljne novine Macron je potvrdio da je upozorio lokalne afričke lidere da Francuska neće više pružati podršku zemljama u kojima nema demokratije i u kojima se koče tranzicioni procesi, kao i da Francuska ne namjerava da zauvijek drži svoje trupe u Africi. Francuska već decenijama pruža vojnu pomoć liderima u svojim nekadašnjim kolonijama, a često šalje trupe i vrši vazdušne udare na položaje naoružanih pobunjenika. U Maliju je prošle nedjelje Asimi Goita, pukovnik vojske Malije, izvršio državni udar, drugi u toj zemlji u posljednjih 9 mjeseci, a Ustavni sud Malije ga je prekjuče proglasio vršiocem dužnosti predsjednikom u periodu tranzicije. Prethodno je Goita naredio da se bivši predsjednik Bahndav i premijer Moktar Uane sruše s vlasti u hapsi jer su navodno sabotirali proces tranzicije u Maliju. Asimi Goita je bio na čelu državnog udara i u avgustu prošle godine kada je s vlasti izbačen izabrani predsjednik Ibrahim Boubacar Keita.